Jaćimović, Hamidović iz mesta, novo izjednačenje, 14-14. Evo dobra lopta za Đokića, šansa, 0-1. Miloš Đokić. Pobednik ima 25 sekundi da stigne do izjednačenja. Almir Hamidović. Barjaktarević, gol! 34-34. Živković izvodi korner. Evo šanse i evo gola. Strizović postiže gol. I Takovo stiže do prednosti od 1-0 kada nije moglo iz igre. Evo gola iz prekida. Pavlović opet vrti pik sa Đorđevićem. Povratna lopta za Trajkovića. Pogađa Trajković. Odgurnut je Ćirić. Ide lopta za Milutinović. O, kakav gol iz mrtvog ugla praktično. Alal vera za ovo momka. Može li to Zlatar eventualno da kazni u ovom napadu? Šansa 1-0. Prvi u napadu u drugom poluvremenu domaći rukometaši. Radičević. Ponovo Barjaktarević sa zemlje, sada on pogađa okvir gola. Ponovo je lopta u rukama Barjaktarevića. Ide Ćurkić i sjajni Španjević. Evo prvog napada Radičkog. Prva možda i prilika za goste. Velika šansa 0-1. Hamidović. Kao mačka se baca Španjević. Pa još jednom Mladen Španjević na delu. Vidite momka koji čuda pravi na parketu, prosto leti tu ispred svog gola i u dva navrata u samo par sekundi sprečio je domaće rukometaše da postignu gol. Igra na poziciji krila, dakle nešto niže, sada petorka gostiju. Bjelak! Ersan Bjelak ubacuje trojku, njegova druga trojka na utakmici. Kao da nemaju rešenje šta činiti, lopta za Hamidovića, ništa! Ide kontra, prilika da se stavi tačka na utakmicu, Andrija Cvrkotić, gol! Na pravom mestu Glišović, evo šuta, 0-2! Podignuta ruka sudija, preti pasivan napad, ali pogađa Aleksandar Ćirić. Ćirović za 3 poena. Ide trojka! Dejan Ćirović! Izgubio od jedinstva i zuba, evo prvog šuta i kakav gol! 1-0. Omerović, dobra akcija domaćeg tima i evo gola Danijela Radisavljevića. Prvi gol ovog momka na utakmici. U drugom, kakav udarac, kakav gol! Đakovac! I dalje zonska odbrana Zlatara. Dejan Ćirović. Bjelak iz velike udaljenosti pogađa Ersan Bjelak. Badić. Malo konfuzije, podignuta ruka sudija, ali bomba! Aleksa Miković. Odgurnut je Ćirić, ide lopta za Milutinović. O, kakav gol iz mrtvog ugla praktično. Alal vera za ovo momka. Ipak lopta za Tešovića. Radojičić. 2 sekunde do kraja, Radojičić za 3 poena. Gol!